Drogi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog, Isus Krist postaje put istine i života, evo novi naslov, vidite, čudesni su putevi gospodnji, to ste puno puta čuli sigurno. I vjerujem da su neki od vas i mnogi doživjeli u životu neke nenadane velike promjene i te su promjene neke od vas većinu šokirale. Ako poremetilo vam je sve neke vaše planove koje ste vi misli, došlo nešto nenadano, sve je tu, kako se ono kaže, jel, ljudi misle, palo u vodu i onda vas je put, jel, životni, negdje naveo neko drugo mjesto ili neku drugu državu, neki novi život, znate, i onda na kraju znate, vidite da je to i čak bilo dobro. Evo vidite, to je u pitanju Božja volja. Znači, Božja volja je velika. Bog ima i velike planove i manje planove, znate, i tako i Bog svime upravlja. Eto, sad ću naravno iz Biblije pročitati neke zanimljive dijelove iz Starog Zavjeta što se tiče Božjih velikih planova, znate, i koliko je to zanimljivo. Stvarno zanimljivo začitati i proučavati i tako. Znači, biblijski Bog je jedini Bog, živi Bog i fenomenalan, znate. Njegova volja je savršena i treba ga stvarno poštivati, iskreno mu se moliti i tako i on uvijek, znate. Koga iskreno poštiva, iskreno se moli, iskreno vjeruje on čovjeku, znate. Stavlja sve da bude dobro. Evo. Ma što da vam se desi u životu, samo morate vjerovati Bogu. Ništa, idem sad. Čita dijelove iz Biblije, jel? Postanak 37, poglavlje stihovi 3 i 4. Pazite ovo, Izrael je volio Josipa više nego i jednog svoga sina, jer je bio dijete njegove staračke dobi. I on mu napravi kičenu haljinu. Kako njegova braća opaze da ga njihov otac voli više od svih drugih svojih sinova. Zamrze ga toliko da mu nisu mogli ni prijaznu riječ progovoriti. Vidite, ovaj početak Josipova vraća, jel? To su Izraelovi sinovi, vidite, bili su ljubomorni na Josipa, zavidni. Sad pazite dalje, šta kaže Biblija. Postanak 37.28. I kad su trgovci midjanski prolazili, izvadiše Josipa iz jami i prodadoše Josipa za 20 srebrnjaka Išmaelcima, a oni odvedeše Josipa u Egipat. Evo vidite, braća Josipova iz ljubomore, jel tako, bacili Josipa u jamu. Vidite, htjeli su ga i usmrtiti, ali na kraju nisu, znate. Nisu ga na kraju usmrtili, vidite, to je sve Božja volja. I prodali Josipa Išmaelcima. A sad pazite dalje. Postanak 45, stihovi 4 i 5. Onda će opet Josip svoje braći, primaknite se k meni. Kad su se primakli, nastavi. Ja sam Josip, vaš brat, onaj koga ste prodali u Egipat. Ali se nemojte uznemirivati i prekoravati što ste me ovamo prodali. Jer Bog je onaj koji me pred vama poslao da vas održi u životu. Evo vidite. Vidite. Božja volja jasno se govori. Vidite, postanak 45, stihovi 4 i 5. Znači, Josipova braća bili zavidni, ljubomorni. Bacili Josipa u jamu, prodali ga. Josipa, jel, trgovcima i trgovci odveli ga u Egipat i tako sve, braća, jel? Josipova na taj način kao riješili Josipa, jel tako, i onda riješili se Josipa i nisu više bili ljubomorni i zavidni, ali vidite, to nije bila, znate, volja, nije bila volja Josipove braće, nego je Bog tako htio, vidite kako je Bog fenomenal. A zašto? Idemo dalje. Postanak 45, stihovi 7-8.
Zato mi Bog poslao pred vama, da vam se sačuva ostatak na zemlji, te da vam život spasi velikim izbavljenjem. Tako niste vi mene poslali ovamo, nego Bog. On me postavio faraonu za oca, gospodara nad svim njegovim domom i vladaocem nad svom zemljom egipatskom. I pazite, što je Josip bio? Pa Josip bio obično dijete, običnog čovjeka, tako, bili stočari. Znači Izrael, jel? Izrael ili Jakov bio stočar, imao djecu i bili obični ljudi. Pazite, Josip, znači braća ga prodaju trgovcima i trgovci ga odveli u Egipat Josipa i Josip postao, pazite, u jednom egipatskom carstvu ili kraljevstvu, postao gotovo ravan faraonu postao, možete to zamisliti. Evo vidite šta je Božja volja, kako Bog čini čuda. I to sve s razlogom je Bog napravio. Da Josip bude na jako visokom položaju u Egiptu. Možete, nevjerovatno nešto. Postanak 50, stihovi 19 i 20. Josip im odvrati, ne bojte se. Pa da, zar sam ja namjesto Boga, pazite. Osim toga, iako ste vi namjeravali da me naudite, Bog je bio ono okrenuo na dobro, pazite, da učini što se danas biva, da spasi život velikom narodu. Eto, nevjerovatno. I postanak 50.24. Napokon reče Josip svojoj braći, ja ću evo naskoro umrijeti, ali će se Bog zacijelo sjetiti vas i odvesti vas iz ove zemlje u zemlju što EU je pod zakletvom obećao Abrahamu, Izaku i Jakovu. I onda kasnije znate kako ide Biblija, možete čitati u izlasku, dolazi Mojsije i Bog pravi plan, vidite i dalje Božji plan preko Mojsija i Bog, vidite, šalje Mojsija i Arona kod faraona, vidite, i čini čuda Bog. Bog čini čuda i Mojsije kasnije, jel, preko Boga izvodi Izraelce i znate dalje put prema obećanoj zemlji, što je Bog obećao. Evo vidite, predobro nešto, i vidite, ovo sve se veže naravno za naslov videa, čudesni su putevi gospodnji. I kažem, ponovit ću, Bog ima velike planove, evo sam pročitao iz Biblije, to su Božji veliki planovi, ali Bog ima i manje planove, znate, i individualno za nekog čovjeka, i tako, znate, i kažem, što god vam se desi u životu, nemojte posustajati, vjerujte Bogu, iskreno, poštivajte, Bog će vam napraviti na kraju da bude najbolje za vas. Sad toliko za video, ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal i čujemo se, pozdrav!